Vojnici i policajci na Podgoričkim i Nikšićkim ulicama danas su upozoravali građane na poštovanje epidemioloških mjera. Sudeći po broju građana koji ne nose maske i ne drže distancu, imali su pune ruke posla. Nemate, uzmite nove, slobodno, ako imate, stavite vaše, to je to, prijatno. Slične punktove vojska će, kako najavljuju, organizovati i u Baru. Na 9 punktova u ove dvije crnogorske opštine građani će moći da podignu maske i sredstva za dezinfekciju. Naši momci, djevojke u uniformama od marta prošle godine su aktivni na terenu, na prvoj liniji u borbi protiv koronavirusa. Oni su dekontaminirali javne površine, zdravstvene ustanove, vozila, vazduhoplove, čuvali karantine i obezbeđivali medicinski transport. Naravno, naše aktivnosti se nastavljaju. Programski direktor Građanske alijanse Milan Radović ocjenjuje da Vojsku Crne Gore nije trebalo angažovati u kontroli sprovođenja mjera za sprečavanje širenja koronavirusa prije eventualnog uvođenja vanrednog stanja, pa poziva nadležne da povuku tu odluku. I dok se na ulicama kontrole pooštravaju, makar na nivou upozorenja, što bi trebalo da bude i zadatak inspekcija, u bolnicama postaje usko. Na bolničkom liječenju širom Crne Gore trenutno su 484 COVID pacijenta, što je najveći broj hospitalizovanih od početka epidemije. 122 pacijenta nalaze se u kliničkom centru Crne Gore. Koliko je trenutno slobodnih kreveta? Pa što se tiče slobodnih kreveta, imamo otprilike 10 do 12 mjesta, s tim što je to varijabilan broj, znači svakodnevno se naši pacijenti otpuštaju, novi primaju, a određeni broj pacijenata bude u skladu sa našim dogovorom sa Ministarstvom zdravlja, bude preupućeni u ostale centre, odnosno bolnice u okruženju koji imaju mogućnost za liječenje COVID pacijenata. Tako da na jutrošnji dan do sad imamo informaciju, znači da u okruženju imamo otprilike nekih 100 do 120 mjesta u bolnicama u okruženju gdje možemo da smjestimo pacijente. Za prijem COVID pacijenata spreman je i dio stare medicinske škole u neposrednoj blizini najveće zdravstvene ustanove u državi. Spremili smo 5 bolesničkih soba sa 30 kreveta koje će biti, kao mogu sad da kažem, rezervna varijanta za potrebe hospitalizacije. Spremili smo znači sve neophodne uslove od kadra, kako ljekarskog, tako i srednje medicinskog kadra, od aparature, lijekova. U međuvremenu, državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Aleksandar Sekulić poziva građane da pozovu 1717 i zakažu termin vakcinacije. Svi građani koji su već iskazali interesovanje preko platforme COVID odgovor će biti kontaktirani od naše call centra da im se, opet prispjećen dovoljnog broja vakcina, ponudi termin i mjesto na kojem će biti za njih obezbijeđena vakcina da se samo pojave. Ako građaninu ne odgovara vrijeme zakazanog termina, on će moći da promijeni taj termin u dogovoru sa operaterom. Do sad se, prema podacima Ministarstva zdravlja, za vakcinu protiv COVID-19 prijavilo nešto više od 4% građana Crne Gore.